Begleitend, prateći, koji prati, dopunski, uz pratnju, popratno. Njemačka riječ begleitend se koristi kada opisujemo nešto što se dešava paralelno sa nekom drugom situacijom, kada opisujemo kulturni događaj koji prati njene performanse, kada dajemo podršku za neke glavne projekte. Begleitend je pridjev u njemačkom jeziku. Hat begleitende Informationen gegeben. Dao je prateće informacije. Die begleitende Musik schafft eine entspannte Atmosphäre. Prateća muzika stvara opuštenu atmosferu. Die begleitende Musik war sehr entspannend. Prateća muzika je bila veoma opuštajuća. Hat einen begleitende Bericht zu seiner Präsentation verfasst. Napisao je prateći izvještaj za svoju prezentaciju. Sie machte begleitende Notizen während des Meetings. Pravila je prateće bilješke tokom sastanka. Die begleitende Informationen sind sehr hilfreich. Prateće informacije su veoma korisne. Die begleitende Präsentation war sehr hilfreich. Prateća prezentacija je bila veoma korisna. Sie erhielt begleitende Unterstützung während des Studiums. Bila je prateća podrška tokom studija. Gibt begleitende Materialien für das Studium. Postoje prateći materijali za učenje. Das Buch enthält begleitende Illustrationen zu den Texten. Knjiga sadrži prateće ilustracije uz tekstove.